Privreda u Srpskoj i Bosni i Hercegovini bit će u još težoj situaciji ako vlast donese odluku o dodatnom zatvaranju zbog epidemiološke situacije, tim pre jer je i sadašnja situacija veoma teška, navode privrednici i ekonomisti, uoči odluke vlasti o novim merama koje se najavljaju naredne sedmice. Iako je Bosna i Hercegovina prva po stopi smrtnosti u regionu, kada su u pitanju posljedice virusa korona, nadležne institucije BiH i Republike Srpske tvrde da novog zatvaranja neće biti. Iz udruženja poslodavaca ugostiteljstva i turizma Horeka navode da je već sada stanje jako loše, dosta ugostiteljskih objekata je zatvoreno, te da vjeruju da će se novom godinom situacija biti još gora, bez obzira na lockdown. Ja vjerujem da će zatvoriti još dosta u januaru, sve do marta, pa u martu opet će vjerojatno neko živnuti. Tako da generalno nije dobro uopšte stanje što se tiče ugostiteljstva i turizma u Republici Srpskoj. S tim da, evo, sami ste svjesni da su granice maltene zatvorene, da Austrija svojim građanima, ako se vrate, mora ići u karantin. Znači, ovaj godin nam niko apsolutno neće doći ni za proslavu nekakvih novih godina i ne znam i ovih naših verskih praznika. Bićemo prazni, što kaže, pust grad, ali evo, preživjet ćemo valjda nekako do marta, ja se nadam. I dok se poslodavci nadaju da će preživjeti, iz privredne komore ističu da je jako teško i nezahvalno predvidjeti šta nas čeka u 2021. godini. Na poslovanje privrede Republike Srpske ne odražava se samo ono što se dešava u Republici Srpskoj, odnosno epidemiološka situacija kakva je u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, nego i sve ono što se dešava na nama najvažnijim izvoznim tržištima. Ekonomisti navode da o svakom zaključavanju treba dobro promisliti, odnosno o tome kakve posljedice će takav potez proizvesti. Ako se zatvori, recimo, pričali smo o ugostiteljskim radnjama, znači imamo povećan priliv nezaposlenih ljudi na biro, kojima opet svakako morate plaćati nekakvu nadoknadu, i u tom smislu treba promišljati sve buduće akcije. Znači, stvarno je to jedna izuzetno osjetljiva stvar, pomiriti taj fiskalni aspekt cijele ove situacije sa pomoći države i prije svega i sa zdravstvenim aspektom. S obzirom da se bliže novogodišnji i božićni praznici, iz Instituta za javno zdravstvo su poručili da će Republičkom štabu za vanredne situacije predložiti novi set mjera, jer kako su naveli, praznici ne smiju biti opravdanje za pogoršanje epidemiološke situacije. Kakve su mjere u pitanju nisu htjeli konkretizovati, ali su istakli da se razmišlja o svim mogućim postojećim i drugim mjerama, počevši od radnog vremena ugostiteljskih objekata.